U Centru za socijalni rad objašnjavaju da kod 6 parova se nalazi 6 dece koji se nalaze u periodu prilagođavanja i adaptaciji. 3 dece se nalazi u usvojiteljskim porodicama u drugim opštinama, a 2 dece iz našeg grada bit će usvojeni kod porodica iz drugih opština. Broj dece koji imaju opštu podobnost za usvojenje i imaju pravo na porodicu se povećao. Povećan je broj dece koje imaju opštu podobnost za usvojenje iz prostog razloga što sva deca imaju pravo da budu usvojena, odnosno sva deca imaju pravo na porodicu. Tu ulaze i zdrava i deca koja imaju zdravstveni rizik. U Srbiji postoji jedinstveni spisak usvojitelja i ima 800 takvih parova. Centar za socijalni rad prima zahteve i utvrđuje podobnost parova za usvojenje dece. Najbitnije je da budući roditelji nisu bili krivično gonjeni, kao i da nisu lišeni roditeljskog prava i poslovne sposobnosti. Da su izabrani budući usvojitelji, njihovi podaci se šalju u ministarstvo i upisuju se u jedinstven lični registar za usvojenje. Usvojiteljsku porodicu. Nadležni centar koji ima dete za usvojenje, on bira buduće usvojitelje. Kada je došlo do izbora budućih usvojitelja, nadležni centar pristupa donošenju rešenja o međusobnom prilagođavanju usvojiteljske porodice i usvojenika. Kada se izaberu budući usvojitelji, sledi period prilagođavanja i treba da prisustvuju brojnim radionicama. Period prilagođavanja između usvojiteljskih parova i dece traje najduže 6 mjeseci. Malo je parova koji se opredeljuju za usvajanje dece sa zdravstvenim rizikom.